でもね、でもね、そうだよ。Poštovani gledalci, dobrodošli u malu dvoranu Kulturno sportskog centra Svederija na utakmicu 17. kola Lige 12, u kojoj se sastaju omladinski košarkaški klub Spars i košarkaški klub Varda. Za goste nastupaju broj 5 kapiten Andrija Čenić, 4 Nenad Đuđević, 6 Miloš Janković, 7 Stefan Lakić, 8 Srđan Mičić, 11 Nemanja Stanimirović, 12 Nemanja Karlić, 14 Dušan Ognjenović, 15 Nenad Tomašević, 33 Miloš Janković i trener Ilija Vidaković. Za Sparse danas nastupaju kapiten broj 14 Stefa Logova, 4 Arni Zandrašić, Marko Trbić. Sudije na današnji večer biće Tomislav Stapić, Vladimir Marić i Hrvoje Čara. Delegat Almir Maršanija.
Nemanja Stanimirović, 2 poena. Miloš Janković. Miloš Janković. Janković, Sparci vode 8-6.
Vlasi vode 13-6. Andrija Đerić, 2 poena. Thank you.
Nemanja Karolić, 2 poena. Kraj prve četvrtine, Spars 15, Varda 10. Thank you.
Bošnjaković, 2 poena. Miloš Janković.
Tomašević.
Thank you.
parka. Yeah.
Čučević. Karalić, 2 poena.
Srđa Ključić. Ključić, Sparsi vode 52-34. Sponzori Sparsa su Edukacijski fakultet Travnik, Fakultet tehničkih studija Travnik, Divel, Tiffany, sportska oprema Nai, Radio M, Poliklinika Atrium, Absolut Group te Adidas. Thank you.
Richard Dietrich. Dietrich, spas vode 58-38. Thank you.
Igor Josipović! Time out Varda! Igor Josipović!
Miroslav Radić. Miloš Janković, 2 poena. Iko Jelcinković. Kraj utakmice, Spar 75, Varda 46.